Za porodični ručak, roštilj ili druženje sa prijateljima, mesna industrija Memprom ima pravo rješenje za vas. Posjetite nas na lokacijama Bulevaru, Sjenjaku i Stupinama. Birajte najbolje za vas i vašu porodicu iz naše ponude. Probajte neodoljive mesne delicije od najkvalitetnijeg pilećeg, junećeg i telećeg mesa. Vaša mesna industrija Memprom. U današnjem izdanju emisije Crno i bijelo donosimo. Usvajanje zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju u Federaciji neophodno za poboljšanje života penzionera. Uskoro na snagu stupa novi pravilnik o kriterijima i postupku medicinskog vještačenja. Danas svečano otvorena rekonstruisana autobusna stanica Tuzla. Centralno grijanje Tuzla. Grijna sezona nastavlja se do 3. maja. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Za usmijeh, za sreću, za radost još veću, za ljubav, za dane koji ustavane. Robot, mjesto najboljih cijena, robot, ljubav za sva vremena, robot, za bestižne dane, mjesto najbolje porodične kupovine, robot. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Vrijeme praćeno jakim snijegom, nevrijeme praćeno jakim snijegom izazvalo je probleme na elektroenergetskoj mreži širom Bosne i Hercegovine. U Tuzlanskom kantonu jučer je bez električne energije ostalo 16.000 domaćinstava. Nakon radova na terenu saniran je dio kvarova, no bez napajanja električnom energijom trenutno su dalekovodi na području Živinica, Gračanice i grada Tuzla. Bez električne energije je oko 3700 kupaca. Također zbog intenzivnih padavina, stanje na putevima u Tuzlanskom kantonu je i dalje otežano. Iz direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona izvijestili su da je saobraćaj teže prohodan na dionicama puta na Majevici, Ribnica Banovići te Lukavac Vijenac Banovići. Federalni hidrometeorološki zavod izdao je žuti meteo alarm za Tuzlu i na snazi je do večeras do ponoći. Očekuje se između 15 i 40 litara padavina po metru kvadratnom, te je moguće i 10 cm novog snježnog pokrivača. Vrijeme je potencijalno opasno. Blagu stabilizaciju vremena i razvedravanje možemo očekivati već u subotu, ali će nam donijeti temperature u minusu. S obzirom na alarmantnost situacije na terenu i štetu koja bi mogla biti izuzetno velika na mladim i starim stablima, savjet građanima je da otresu snijeg s lišća, te na taj način spriječe lomljenje grana i štetu na stablima. Sezona grijanja u Tuzli bit će nastavljena sve dok se ne steknu uslovi za njen završetak. Ono što mogu sad reći, pošto predviđam da će ti uslovi steći u toku iduće sedmice, mi ćemo bez obzira na to određen nivo topline našim građanima pružiti sve do 3. maja, tako da ako bude hladno za 1. maj, da će imati građani, znači ne poslovni subjekti, jednu određenu dozu topline u svojim stanovima i to bez plaćanja. U narednih nekoliko dana na snagu bi trebao stupiti novi, što je najvažnije, jedinstveni pravilnik o kriterijima i postupku medicinskog vještačenja, kojima će se jednako tretirati sve osobe s invaliditetom bez obzira na uzrok invalidnosti. Rezultat je ovo višegodišnje borbe Saveza osoba sa invaliditetom Federacije Bosne i Hercegovine za jednaka prava za sve.
Federalni ministar rada i socijalne politike Vesko Drljača izvijestio je Savez osoba s invaliditetom Federacije Bosne i Hercegovine da su okončani poslovi oko imenovanja novog rukovodstva, uprave i nadzora u Institutu za medicinsko vještačenje. Kako je naveo, nastavljen je rad na usvajanju ključnih dokumenata među kojima su jedinstvena lista kandidata kao i pravilnik o kriterijima i postupku medicinskog vještačenja koji bi uskoro trebao ugledati svjetlo dana, a koji se odnosi na jednako tretiranje ratnih vojnih invalida i civilnih žrtava rata u postupku vještačenja. Nadam se u ovih nekoliko dana da će stupiti na snagu, što je najbitnije, mi imamo zvančan dokument od ministra našega koji je potvrdio to sve što smo mi tražili, on je potvrdio da je to kraj i Institut za medicinsko vještačenje mora se organizovati na način kako piše i u njihovom zakonu. U zakonu institutu za medicinsko vještačenje tamo u jednom članu 9 piše da se cijene sve po listi Svjetske zdravstvene organizacije i da je jedna lista za ocjenu. Usvajanje jedinstvene liste kandidata kao i pravilnik o kriterijima i postupku medicinskog vještačenja rezultat je dugogodišnje borbe Saveza osoba sa invaliditetom Federacije Bosne i Hercegovine. No ističu da borba za jednaka prava prilikom medicinskog vještačenja nije kraj. Naredni korak je izjednačavanje naknada po osnovu invalidnosti za sve osobe sa invaliditetom. Nećemo odustati dok se ne donese zakon o pravima osoba s invaliditetom na nivou države, da se izbjegne diskriminacija prvo po teritoriji, znači ona iz RS-a ne može doći ovdje, ovaj odavde ne može tamo, tamo su naknade drugčije, tamo se drugčije cijeni kao da je druga država, tako Brčko distrikt isto tako, što je najžalosnije, i mi ćemo, znači, morati se boriti da se izjednače i naknade po osnovi invalidnosti. Kako navodi Arapčić, naknade po osnovu invalidnosti za 5 puta su u Republici Srpskoj veće nego u Federaciji, dok su u Brčko distriktu isti te naknade veće 10 puta nego što je u Federaciji. Tome se mora stati u kraj, te napominje da svoja prava neće tražiti u Bosni i Hercegovini, jer ovdje navodi više nemaju s kim razgovarati, nego će svoja prava tražiti pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasboru. Kao i prethodne i ove godine, jedna od prioritetnih aktivnosti Saveza penzionera Tuzlanskog kantona biće borba za povećanje penzija, a poseban akcenat biće stavljen i na kvalitetniju zdravstvenu zaštitu ove populacije. Posljednje povećanje penzija na području Federacije Bosne i Hercegovine, a samim tim i na području Tuzlanskog kantona, bilo je u januaru 2014. godine, zbog čega su penzioneri nezadovoljni i ogorčeni na aktuelne političke vlasti. Također kažu da su ogorčeni i na općinske i kantonalne vlasti, jer ova populacija stanovništva nije obuhvaćena socijalnim programima, jer sa 326 konvertibilnih maraka penzije sebi ne mogu obezbijediti hranu, lijekove, odjeću, obuću i režije koje su iz dana u dan sve skuplje. Smijemo da kažemo da su ovome doprinijeli predsjednici vladajućih političkih stranaka, što su oni političke prepucavanja stavili na prvo mjesto, a rješavanje ekonomskih pitanja i rješavanja stabilizacije penzionog fonda u drugi plan. Što se tiče 2017. na prvom mjestu će nam biti da pokušamo ovo što je već evo četvrta godina nije realizovana, to je da pokušamo, a dođemo u 2017. do povećanja penzije do 10%. Iako nisu optimistični da će doći do povećanja penzija i u ovoj godini zbog neusvajanja novog zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju Federacije Bosne i Hercegovine, kažu da će nastojati da koliko toliko utiču na uređenje sistema za pružanje zdravstvene zaštite ovoj populaciji. Različiti su problemi, posebno su kad je u pitanju i porodična, a i kad je u pitanju specijalistički pregledi, imamo vrlo često i određena čekanja, imamo vrlo često zakazivanja pa otkazivanja, a penzioneri na mjesečnom nivou u prosjeku izdaju 103 marke za lijekove, to je 30% od minimalne penzije. Na izvještajno-programskoj sjednici Saveza penzionera i umirovljenika Tuzlanskog kantona istaknuto je da se nadaju da će ove godine Dom naroda Federacije Bosne i Hercegovine usvojiti novi zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju, te da će na taj način doći u poziciju da poboljšaju uslove svog života. To sve kao penzionere interesuje. Da li će biti pomaka ili neće? Jer svi zakoni do sada koji su usvajani, ja mislim da ih ima 8 posle unazad 10-15 godina,
svi su nas pomalo oduzimali. Sada se nadamo da nam nešto od toga vrate. Nedovoljna su sredstva, penzije su uglavnom niske, minimalne i gledano to procentualno mi imamo na području općine Gračanca 75% penzionera koji primaju ovu minimalnu penziju od 326 maraka. Penzioneri Tuzlanskog kantona očekuju da će na nekom od narednih zasjedanja Dom naroda Federacije Bosne i Hercegovine podržati usklađivanje zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju Federacije Bosne i Hercegovine, što će se direktno odraziti na stabilizaciju sistema i poboljšanje uslova života svih penzionera. Danas je otvorena rekonstruisana autobusna stanica Tuzla. Obnova je trajala nekoliko mjeseci, a putnicima je od sada olakšan pristup pa i sama kupovina karata. Rekonstruisana je i unutrašnjost i vanjski dio objekta, u što je uloženo oko 1 milijun konvertibilnih maraka. Putnici koji iz Tuzle idu ka drugim destinacijama i obratno, danas su dobili moderno opremljen objekat. Višemjesečni radovi koji su kompaniju Transturist koštali oko 1 milijun maraka, rezultirali su time da putnici imaju ugodnije mjesto koje koriste prije polaska na putovanja. Rekonstruisan je vanjski, ali i unutrašnji dio autobuske stanice. Izmijenjene su elektro i mašinske instalacije, kao i klimatizacija. Uložili smo značajna sredstva u opremu stanice. To radi se o rampama, radi se, vidjeli ste, o gejtovima, radi se o video opremi, odnosno video nadzorima, vatrodojavama. Zatim, evo vidite ove monitore sa kompletnim softverom za praćenje svih tokova saobraćaja i tako dalje, i naravno novi softver za prodaju karata. Inače, objekat nije imao većih rekonstruktivnih zahvata od same izgradnje 70. godina. Ovom rekonstrukcijom bit će ostvarene i financijske uštede na grijanju i električnoj energiji, a kao jedan vid napajanja koristi se sunčeva svjetlost. Putnicima i osoblju na raspolaganju su novi sadržaji i usluge. Da mogu obaviti neke dodatne, svoje potrebe, a to je da imamo frizerski salon tu, da imamo neki kafe bar, da imamo restoran, da imamo turističku agenciju, neku brzu hranu, rentakar, mjenjačnicu, bankomati. Evo, sve su to sadržaje koje ova stanica već sad će imati. Kroz Tuzlansku autobusku stanicu godišnje prođe oko 500.000 putnika. U ljetnom periodu dnevno zna proći kroz ovu stanicu više od 2000, od kojih je dobar dio njih u grad došao turistički. Vlada Tuzlanskog kantona će podržati svaki vid napretka u bilo kojoj sferi, a naročito ovdje sada kad je turizam u pitanju, s tim da ovdje na Tuzlanskom kantonu imamo nekakvo povećanje turista, a evo već se otvorila jedna pozitivna priča o kapacitetima, turističkim kapacitetima Tuzlanskog kantona. Kompanija Transturist DD Tuzla, koja upravlja ovom stanicom, posluje 70 godina. Danas je to privatno preduzeće sa većinskim dioničarem iz Njemačke te malim dioničarima koje čine sadašnji i bivši zaposlenici. Ova stanica pokazuje da je kapital ostao ovdje, da on je napuštao ove terene i da ovi zaposlenici koji danas rade imaju perspektivu u ovom društvu. Sredstva za rekonstrukciju Transturist je osigurao putem kreditiranja i uz podršku granta Evropske banke za obnovu i razvoj. Udruženje poslodavaca komunalne privrede u Federaciji Bosne i Hercegovine održalo je danas sjednicu odbora u Tuzli, na kojoj su razmatrani aktuelni problemi sa kojima se susreću u radu, pružene informacije o edukaciji članica organizovanjem stručnih seminara i tematskih sjednica, te izradi dokumenata i prijedloga zakonskih rješenja. Udruženje poslodavaca komunalne privrede okuplja komunalna udruženja sa područja Federacije Bosne i Hercegovine koja na zajedničkim sastancima rješavaju probleme iz aktuelne problematike sa kojom se svakodnevno susreću u svome radu. Aktivno učešće ovo udruženje imalo je i prilikom kreiranja novog zakona o radu, sklapanju kolektivnih ugovora, ali i dalo prijedloge za kreiranje brojnih podzakonskih akata kojima se reguliše oblast njihovog djelovanja. Komunalna preduzeća preko ovog udruženja jedni drugima pružaju uzajamnu pomoć.
Obično ako imamo neke članice koje su iz nekih manjih općina koji zaista imaju problema i sa komunalnom opremom, onda uvijek imamo neka, da kažemo, veća preduzeća koja imaju veći neki potencijal, da možda neka starija vozila kada se nabavi nova da doniraju svojim kolegama u manjim sredinama i to sigurno znači jako puno istim. Međusobna pomoć članica udruženja posebno je bila izražena u vrijeme prirodne nesreće 2014. godine, kada su komunalna preduzeća stavila na raspolaganje svu svoju opremu i ljudstvo kako bi se pomoglo ugroženom stanovništvu, bez obzira na grad ili općinu iz koje dolaze. Plate zaposlenih, porez na dohodak i topli obrok neke su od tema o kojima će članovi udruženja donijeti jasan stav i uputiti ga Vladi Federacije Bosne i Hercegovine. Zajednički djelujemo u pravcu rješavanja opet zajedničkih problema koje mi imamo. Zajednički nastupamo i prema Vladi Federacije. Moram reći da je udruženje u ranijem periodu bilo i potpisnik sporazuma sa Vladom Federacije i sa sindikatom, tako da na neki način borimo se da rješavamo te probleme. Udruženje poslodavaca komunalne privrede u Federaciji Bosne i Hercegovine danas broji 74 članice sa preko 8000 uposlenih iz svih 10 kantona Federacije Bosne i Hercegovine. Udruženje raspolaže sa stručnim kadrovima višegodišnjeg iskustva koji mogu dati svoj doprinos na predlaganje rješenja nagomilanih problema u komunalnim preduzećima. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve u današnjem izdanju emisije Crno i bijelo. Više informacija pronađite na našem web portalu, Facebooku i Teletekstu. Pratite nas i putem Twittera. S vama sutra u studiju Zoran Fišer, emisiju uređuje Adnan Ćebić. Ostanite i dalje uz naš program. Želim vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.